Danas je utorak, 13. august, vi gledate vesti televizije Braničo. Na početku pogledajmo najvažnije vesti. Organizacija Mlava Music Festa Petrovac na Mlavi u sredu 14. augusta na obali reke Mlave zatvara ovogodišnje izdanje festa. Sabor Zetova održan u Laznici opština Žagubica. Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je važno saopštenje za sve vozače. Zavod za javno zdravlje iz Požarevca upozorava na visoku koncentraciju ambrozije. Muzičkim projektom Time Code organizacija Mlava Music Fest sa svojom trećom žurkom u sredu 14. augusta sa početkom u 17 časova na obali reke Mlave zatvara ovogodišnje izdanje festa. U čast svih Zetova održan je sabor u mestu Laznica opština Žagubica. Pogledajte prilog naših kolega sa televizije Homolje. Sabor Zetova u kući, manifestacija šaljivog karaktera, održana je po četvrti put u naselju Laznica, a okupilo se oko 100 Zetova, ali i njihovih cenjenih lepših polovina. Saboru su u ime lokalne samouprave prisustovali rukovodilac odeljenja za ekonomska pitanja Radiša Milošević i pomoćnik predsjednika opštine Dušan Milosavljević, koji su, iako nisu Zetovi u kući, istakli originalnost i duh manifestacije. Lepa ideja snalažljivih Zetova iz Laznice, kojih ima preko 100, za organizovanje manifestacije Sabor Zetova u kući. Kao što se može zaključiti, ideja za Sabor Zetova je da se nađe način kako da se makar jednom godišnje okupite, družite, takmičite u sportu, hrani, piću, muzici, pričate o razlozima zašto ste se prizetili i drugo. Opštinsko rukovodstvo sa predsjednikom Safetom podržalo je ideju organizovanja Sabora Zetova koji se održava četvrti put i polako postaje tradicionalan. Lokalna samouprava će i u buduće pružati podršku ovakvim skupovima, pre svega iz razloga što su oni izvorni, jer su potekli od naroda koji je i pored brojnih svakodnevnih obaveza koje ima željan druženja i veselja. Pored ručka i muzike, bilo je upriličeno i nekoliko sportskih disciplina. Određivanje najtežeg, najlakšeg, najstarijeg i najmlađeg Zeta, kao i nadvlačenje konopca, a ovoga puta u ovoj disciplini takmičili su se i domaćice, te tako dobile priliku da i ovdje pobede, a ne samo u kući, jer kažu da gdje ima Zetova u kući, one vode glavnu reč. Nama je zadovoljstvo što činimo i naši su gosti zadovoljni. Ništa nismo imali problema oko naplate, oko svega toga. Dali su oni dosta, prikupili smo novac i od građana, pomogla nam i opština. Njima se zahvaljujemo da bi manifestacija uspjela. Ne znamo kako je biti Zet u kući, ali sudeći po činjenici da im se organizuju i manifestacije u čast, ne može biti loše, pa nek priča ko šta hoće. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije sprovešće pojačanu kontrolu brzine kretanja vozila u periodu od 12. do 18. augusta. Policijski službenici će prilikom zaustavljanja svakog vozila koje prekorači dozvoljenu brzinu kretanja kontrolisati korišćenje sigurnosnih pojaseva, a svaki kontrolisani vozač biće alkotestiran, navodi se u saopštenju iz Ministarstva uprave policije Srbije. Pojačana sekrecija iz nosa, kijanje, kašalj, promoklost i otežano disanje samo su neki od simptoma koji se javljaju u ovom periodu kod osoba koje su alergične na polen ambrozije. Prema merenjima koje vrši Zavod za javno zdravlje Požarevac, od 8. avgusta zabeležena je visoka koncentracija polena ambrozije. Za naredni period od 13. do 15. avgusta prognozira se porast koncentracije polena ove alergene biljke u vazduhu u okolini Požarevca. Kako nas vreme očekuje, reći će nam moj kolega Nikola. Sponzor vremenske prognoze Stepić Gume. U sredu pretežno sunčano i jako toplo. Minimalna temperatura od 15 stepeni, maksimalna dnevna do 32. Toliko u vremenskoj prognozi za sredu. Sponzor vremenske prognoze Stepić Gume. Sledi još jednom kratak pregled dana. Organizacija Mlava Music Festa Petrovac na Mlavi u sredu 14. augusta na obali reke Mlave zatvara ovogodišnje izdanje festa. Sabor Zetova održan u Laznici opština Žagubica.
Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je važno saopštenje za sve vozače. Zavod za javno zdravlje iz Požarevca upozorava na visoku koncentraciju ambrozije. Pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji.